Poljoprivredni sajam uveliko je u toku, a u okviru ovog sajma na štandu grada Novog Sada u Masterhali održana je panel diskusija pod nazivom Agroturizam u funkciji lokalnog ekonomskog razvoja. Učesnici su bili član Gradskog veća za privredu Milorad Radojević, predsednik Centra za istraživanje i studije turizma Milan Čulić, profesor dr. Kristina Ćošić sa Prirodno-matematičkog fakulteta, predsednik Kolopres grupe i osnivač pokreta Food Talk Robert Čoban, organski proizvođač Nada Letić i predsednik Udruženja pčelara Jovan Živanović Milorad Čupić. Novi Sad ima plodnu ravnicu, ruralna naselja kao što su Učene i Budisava, Kać i Kovilj, Dunav i Frušku goru, te je tema agroturizma u funkciji lokalnog ekonomskog razvoja više nego aktuelna. I mi smo želeli danas da ovom panel diskusijima vidimo kako može ta turistička ponuda na teritoriji grada još više da se unapredi, a u smeru tog ruralnog turizma. Grad Novi Sad duži niz godina finansira organske proizvođače hrane, subvencioniše sertifikaciju, nabavku semena sadnog materijala i danas želimo da otvorimo temu kako da ti proizvodi budu deo ponude salaša i restorana i ugostiteljskih objekata, odnosno kako da što lakše ti proizvođači kojih ima trenutno 7-8 na 55 hektara, što lakše da distribuiraju svoju hranu, a to svakako može da bude veliki potencijal za gastronomski turizam i za ruralni turizam. Nada Letić iz Čeneja bavi se organskom proizvodnjom od 2011. a na selu se sa porodicom iz Novog Sada preselila 1991. Ovaj potez preporučuje svima koji žive porodičnim životom. Na panel diskusiji iznela je svoje mišljenje o lokalnom razvoju. Ima je ruralni razvoj, mislim da je organska poljoprivreda jedan od bitnih faktora za ruralni razvoj. Tu se mogu uključiti gazdinstva koja su mala sa svojom površinom, a da bi iz nje mogli izvući neku ekonomsku dobit. Da bi to bila jedna dobra saradnja, da restorani, bar oni koji su jednačeneju, pošto imamo par salaša koji se bave seoskim turizmom, da imaju u svojoj ponudi i organski obrok. Mislim da bi to bilo dobro i kao turistička ponuda, a i nama, jel, normalno svež proizvod ne mogu kupiti nigde sem za imanja direktno. Zahvaljujući dobroj saradnji sa gradom, na Ribljoj pijaci postoji organska ulica gde građani tokom cele godine mogu da kupuju organsko voće, povrće i žitarice proizvedene u Vojvodini.